Dobroveče, pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popović, a slijede najvažnije vijesti dana. Odbor za međunarodne odnose dao zeleno svjetlo za opoziv 8 ambasadora. Mišljenje Venecijanske komisije o tužilačkim zakonima stiže tek za mjesec dana. Nikada ne smijemo zaboraviti Namira Đukanovića, koji je veliki borac protiv Srpske pravoslavne crkve, kaže Mandić. Sutra sunčano. Odbor za međunarodne odnose i iseljenike dao je pozitivno mišljenje na predlog vlade za opoziv 8 ambasadora Crne Gore, i to Darka Pajevića, Mijedraga Vlahovića, Obreda Staničića, Vere Kuliš, Duške Jeknić, Sanje Vlahović, Tarzana Miloševića i Budimira Šegrta. Šef diplomatije Đorđe Radulović je saopštio da okosnice spoljne politike Crne Gore ostaju iste, te da u slučaju opoziva ambasadora nije riječ o revanšizmu. Napravili smo šou o diplomatije, što je nedopustivo. Ja mislim da ovim ponašanjem pojedinih ambasadora kalje se ugled svih onih poštenih i časnih ljudi koji rade u diplomatiji i koji su bez obzira na politička ili nacionalna opredeljenja potpuni profesionalci, poručuje Radulović i dodao da vlada nije kriva za trenutnu situaciju u vezi s ambasadorima. Diplomatija nije veliki brat. Ne smijemo ovo da radimo. I ajde sad, ako to je zaista tako, vi se pominjete na drugačiji način, na sve, da je trebalo sve drugačije, da je sve trebalo moguće, i molim vas, dozvolite mi da završim. Dakle, ja pitam sve vas, proceduralno, koja je procedura pogriješena? Ministarstvo je predložilo opoziv, vlada usvojila opoziv i dala predsjedniku države na potpis. Ja ne vidim koja je to formalno-pravna procedura u smislu greške napravljena. Ako neko pravi cirkus, kao što ste vi upotrebili tu rič, to definitivno nije vlada. Poslanica Demokratske partije socijalista Aleksandra Vuković na današnjem odboru za međunarodne odnose i iseljenike je saopštila da nova vlast treba da bude bolja od prethodne, a da to ona definitivno nije. Vi ste trebali da budete bolji od nas i pokažete to, a ne da pogoršavate našu diplomatsku poziciju i naš međunarodni status. Na ovaj način vi želite da pretvorite državu Crne Gore u državče, rekla je Vuković. Ustav je pravni akt. Najviši pravni akt jedne države. I zbog toga što je najviši jezički je najkonkretniji, najprecizniji. Dakle, Ustavom je propisan u članu 95 da predsjednik postavlja i opoziva, a vlada predlaže. Dakle, između ova dva glagola, jednog koji je koji inicira pretpostavku da će se nešto izvršiti, i onoga koji podrazumijeva izvršenje. Dakle, predsjednik je onaj koji izvršava, i zato molim vas, nemojte da pričam ovako paušalno, to jeste prijatno za uho, lijepo je vidjeti te nastupe. I ja sam na neki način pristalica tih nastupa koji su ubjedljivi, koji su govorljivi, koji su gorljivi, ali diplomatija mora biti daleko od gorljivosti i daleko od govorljivosti, jer tiha voda brije kroni. Tiha voda brije groni, a vi ste u decembru mogli da izronite i od institucije zvane predsjednik i od parlamenta Crne Gore korist za državu, i opoziv ambasadora i postavljenje novih ambasadora. Za prolongiranje ovoga procesa ste krivi isključivo vi. Poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović se osvrnuo na posljednje postupke ambasadora Darka Pajevića i Mijedraga Vlahovića, koji su navodno zloupotrijebili pečate i prostorije ambasada. Istakao da ono što su oni uradili, niko nikad nije radio i u državama koje imaju dužu demokratsku tradiciju. On je upitao Abazovića da li je mijenjanje brave crnogorske ambasade u Rimu krivično djelo za koje treba da odgovara Vlahović, jer je ambasada imovina Crne Gore. Ovo je neviđena diplomatska bruka zarad dodvoravanja jednom čovjeku, rekao je Radunović. Mislim da ponašanje nekoliko ambasadora nakon ovog opoziva pokazuje u stvari u kakvoj smo mi državi živjeli, kakvi su nam, ko je bio ambasador ove zemlje i kako oni doživljavaju svoju službu. Naime, nije ovo ni prvi ni posljednji opoziv, možemo da se složimo možda malo grublji nego uobičajeno, ali to se dešavalo u mnogo država na svijetu, posebno posle promjena vlasti nakon 20-30 godina. Nikad ni jedan ambasador nijedne zemlje, mnogo ozbiljnije, većih, starijih, sa većom diplomatskom praksom i demokratskom tradicijom, nije radio ovo što rade crnogorski ambasadori pojedini koji žele
da pokažu lojalnost do skorašnjem šefu režima. Vlada je usvojila predlog za pokretanje postupka prodaje dva vozila Mercedes-Maybach koji su u državnom vlasništvu. Sredstva od prodaje ovih vozila biće uplaćeno u budžet Crne Gore, a koristit će se za pomoć ugroženim građanima i unapređenje socijalne pravde u državi, naveo je premijer Zdravko Krivokapić na svom Twitter nalogu. Ministarstvo finansija i socijalnog staranja je zaduženo da angažuje procenitelje iz tehničke oblasti koji će procijeniti vrijednost predmetnih vozila i da oformi komisiju za prodaju do naredne redovne sjednice vlade. Nakon toga bit će objavljen međunarodni javni poziv za učešće na javnom nadmetanju. Javni poziv će trajati 8 dana, a nakon toga će biti organizovana javna aukcija u PR centru vlade na kojoj će javno i transparentno biti odabran najbolji ponuđač. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović kazao je da bi Crna Gora i tekako trpjela da nisu uvažili sugestije Evropske unije kada su u pitanju tužilački zakoni. Tokom sjednice Odbora za međunarodne odnose, odgovarajući na pitanja poslanika DF-a Miluna Zogovića o tužilačkim zakonima, Abazović je rekao da se mišljenja URE i DF-a po ovom pitanju ne razlikuju. Što se tiče tužilaštva, mislim da se naša mišljenja tu ne razlikuju. Govorim personalno, možda ne vjerujem da ni ne razlikuju, ali vi znate da je vlada u dubokoj sprezi sa partnerima iz EU oko mnogih projekata. I da ne možemo sve da gledamo samo kroz tužilaštvo. Iako je to meni, kao vjerovatno i vama i javnosti, jako, jako važno u ovom trenutku, ima mnogo projekata koje su ekonomske prirode i tako dalje, koji jednostavno bi vjerovatno trpili da smo se odlučili za varijantu koja nije u potpunosti u skladu sa procedurama. Iako smo napravili neki proceduralni faul, ja mislim da je dobra prilika da se što prije ispravimo. Venecijanska komisija daće mišljenje o tužilačkim zakonima nakon što je vlada 16. februara zvanično zatražila konsultaciju o tim aktima. Saopštili su pobjedi iz te komisije. Mišljenja o ova dva zakona biće pripremljena za usvajanje na plenarnoj sjednici Venecijanske komisije koja će biti održana u online formatu 19. i 20. marta. Termin izjašnjavanja Venecijanske komisije znači da Crnogorski parlament neće moći da usvoji nijedan zakon do posljednje sedmice marta, budući da je DF najavio da neće glasati ni za jedan zakon dok ne izglasaju predloženi akt u, kako su kazali, neizmijenjenom obliku. Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević poručuje da vlada traži mišljenje Venecijanske komisije oko zakona o tužilaštvu, iako su članovi te komisije iz Crne Gore Srđan Darmanović i Zoran Pažin. Tražimo od Milovih plaćenika da nam daju mišljenje kako da očistimo tužilaštvo od njih samih. Nastavlja se ponižavanje i brukanje nove vlasti i države. Zašto Evropska unija i Venecijanci nisu do sad reagovali na srastanje mafije institucije države Crne Gore? Crnogorci ne ljube lance i Venecijance, saopštio je Medojević. Da bismo i dalje mogli da računamo na Crnu Goru i njenu evropsku budućnost, moramo ovaj ispit u Nikšiću položiti nikad bolje do sada, saopštio je lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović, komentarišući predstojeće izbore u tom gradu. Demokratija je sloboda, ljudska prava, tržišna ekonomija i vladavina prava su neke od osnovnih vrijednosti za koje se borimo i kao takve one su superiorne u odnosu na pećinski nacionalizam koji nam se nudi sa druge strane, kazao je Đukanović, dodajući da koalicija okupljena oko Demokratske partije socijalista ima zadatak ne samo da pobjedi u Nikšiću, nego i da se sa tog mjesta pošalje poruka da se Crna Gora nije pokolebala. Demokratski front neće podržati predlog Ministarstva unutrašnjih poslova Sergeja Sekulovića vezano za izbor direktora Uprave policije, saopšteno je iz ove koalicije Demokratskog fronta. Kao što smo obavijestili ranije premijera Krivokapića, obavještavamo i crnogorsku javnost da naša koalicija neće i ne pristaje da pripadnici režima Mila Đukanovića pod jeftinim izgovorima i protivzakonitim radnjama eliminišu jedne ozbiljne i odgovorne kandidate, naveli su u svom saopštenju, pozivajući Krivokapića da poništi konkurs.
Vakcinacija u glavnom gradu počeće sledeće sedmice, kazao je VD direktor Doma zdravlja Podgorica Danilo Jokić. On je istakao i da se vode pregovori da centralni punkt za vakcinaciju u glavnom gradu bude sportski centar Morača. Pored 2000 vakcina koje su donacije Srbije, u Crnu Goru će do kraja februara stići još 5000 doza Sputnik V vakcine, nakon što zvanično Ruski fond za direktne investicije je proizvođač Sputnik V vakcine, potpisao ugovor sa vladom Crne Gore. Situacija sa koronavirusom u Crnoj Gori ne jenjava, jer i danas je registrovano 454 nova slučaja zaraze, dok Institut za javno zdravlje prijavio 6 smrtnih slučajeva povezanih sa koronavirusom. Novi poglavar Srpske pravoslavne crkve, patrijarh Porfirije, ustoličen je danas na molitvenoj svečanosti u Sabornoj crkvi u Beogradu. Sa činom ustoličenja novi patrijarh je preuzeo sva prava i dužnosti koja mu po kanonima i crkvenom ustavu pripadaju. Novi patrijarh je poručio da će se zalagati za zajedništvo u vremenu kako su, kažu, izloženi duhu razdora, te njihovo službovanje na čelu Srpske pravoslavne crkve neće sadržati elemente savremenog strančarenja ni parcijalnog bavljenja politikom. A jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, očekuje da će predsjednik Crne Gore Milo Đukanović čestitati izbor novog patrijarha, ali da to ne znači da treba zaboraviti odnos Đukanovića prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Đukanović je više puta istakao da je ateista, ali je problem što je borac protiv Srpske pravoslavne crkve. Manje je važno da li će čestitati, pretpostavljam da hoće, ali ne smijemo zaboraviti što su njegove namjere i rezultati njegove borbe protiv crkve, kazao je Mandić. Poznati kantautor Đorđe Balašević preminuo je danas u 67. godini. Balašević je prije 3 dana primljen na infektivnu kliniku gdje se liječio od upale pluća. Rođen je 11. maja 1953. u Novom Sadu. Karijeru je počeo 77. godine u bendu Žetva, koji je napustio kako bi formirao Rani mraz, u kom je sa njim bio i Bora Đorđević kao i Bilja Krstić. Poslije 2 albuma odlučio se za solo karijeru, koju su obilježile na stotine hitova, kao i njegovi čuveni novogodišnji nastupi. Predsjednik Hrvatske Zora Milanović, komentarišući izbor novog patrijarha Srpske pravoslavne crkve, ističe da je mitropolit Porfirije čovjek kojeg zna, ali i dodao da ne vidi kako bi on mogao da bude most u odnosima između Hrvatske i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ne vidim kako bi on tu trebao biti most. Mi smo svjetovni državnici. Pričamo sam ja predsjednik Hrvatske republike, demokratske, evropske, dosta demokratske, a Vučić je predsjednik države u kojoj je alfa i omega, dakle ne pita se nikoga ništa osim njega. To je druga vrsta političkog uređenja i pristupa demokraciji. I tu je uloga gospodina Porfirija nije bitna. Na kraju o vremenu, s jutra promenjamo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo vrijeme. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguće magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 8, najviša dnevna od 5 do 16 stepeni. Pratili ste Top A1. Ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.